Prije mjesec i po dana zdravstveni radnici tražili su povećanje plate za 25%. Premijerka i resorni ministar ignorisali ovaj zahtjev. Medicinari ljuti i poručuju: nećemo više najniže plate u regionu. Dotakli smo dno. Izlazimo na ulice. Mi hoćemo sve to po zakonu da uradimo. Sutra je sastanak gdje ću sa svojim partnerima, sa strukovnim sindikatom sestara, komora je već doktora dala medicine podršku, da sjednemo, da se dogovorimo o tajmingu i o svemu kako da se sprovede taj štrajk. Ovim putem bih želio da zamolim i ostale sindikate u zdravstvu kod nas u Republici Srpskoj da nam se pridruže, da nam daju podršku. Medicinski radnici u Republici Srpskoj nemaju ni sredstava ni uslove za rad, sve ih više odlazi. Bolnice vape za stručnjacima svih profila. Najnoviji podaci MMF-a govore da iz Bosne i Hercegovine otišlo 23,9% visokostručnog medicinskog kadra. Ako uzmemo da je otišlo oko 185.000 ljudi sa područja Bosne i Hercegovine, od toga 11,3% samo ljekara, onda možete vidjeti koliko je to veliki broj ljudi otišlo iz Bosne i Hercegovine i Republike Srpske. Poražavajuće je da je u zdravstvenim ustanovama sve manje struke, a sve više politike, kaže Femić. Ovo jeste problem zato što se ovdje ponižava struka, ušla je politika u ordinaciju zajedno sa pacijentom. Mi stojimo ispred ordinacije, ali ne možemo da radimo svoj posao. Zbog ogromnih dugovanja sindikat podnio krivičnu prijavu protiv direktora bolnica u Banja Luci i Istočnom Sarajevu Doboju, a uskoro slijede i nove tužbe. Mislimo da tužimo sve menadžere u svim zdravstvenim ustanovama koji su doveli do toga da budu u gubitku, a prvenstveno ako nije urađen reprogram. Femić kaže da je Zvornička bolnica i dalje pred kolapsom. Ako ne bude uskoro bolji, sindikat opet najavljuje izlazak na ulicu.